Prijemno što je on postao, ti ukrepješ one koji žele da služe tebi. Ti sam suma tvoga Igora, koji je izabrao da kao svečanozac ide pred svetim tvojim tajnama, u hrasi prečiti neprečnim odrezima tvojim, da prosvećen susre za tebe i u budućem veku i primi netrude živena života i sredice zajedno sa izabranicima tvojim, u večnom blaženstvu, jer je sveto ime tvoje, i prosim carstvo tvoje, Otce i Sinu Svetoga Duha, sada i uvijek i veko i veko. Amin. Čedo, prvi stepen svaštenstva jeste stepen šteca. Tebi, dakle, priliči da svakoga dana čitaš božanstveno pismo, te da oni koji te gledajući slušaju prime pouku, a ti da se dostojiš ličnih stepenišu Gospodu našem, kome neka je slava u veko i veko. Amin. Blagosloven Gospod, ovo je sluga Boži Igor, stec Svete crkve Svetoga Otca Nezve Save, prvog arhijeska srpskoga, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Nesti tek nekro sa
Kratolta Isas Petis Disfli Masi Zoin Caris Amenos Christos Voskreset Is Mertis Mertius Mert Oprav nedostojnim slugama njegovim, da sačuva sve nas od mržnjivih dela i da useli u nas ljubav nesebičnu, po kojoj će svi poznati da smo učenici Hristovi narod, Božikovi sveti, preci naši, te da se uvek znamo opredeliti za istinu i pravdu Carstva nebeskog Gospodu sve pomolimo. Da nas izbavio svake nevolje, gneva, opasnosti i nužde, Gospodu sve pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi pomiluj. Presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu, vladičicu našu, bogorodicu Hrisnu Devu Mariju, sa sina sredina same sebe, jedne druge i sav život svoj, Hristu. Slava Otcu. Svetima sami, sebe jedni drugi, sam život svojim Hristu Bogu, predajmo.
Sam povedje jesi, plaš pra
materevi učolili jesi. Uskrsenje tvojim Hriste Bože, apostolom že tvojim propovjedati, poveljel jesi. Spas voskrese od groba. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiloj. Jer si svet Bože naš i u svetim obitaš. Svjati besmetni pomiloj nas. Svjati Bože. Gospode, pogledaj s neba i vidi. I poseti vinogradova i utvrdi ga, kojega zasadi desnica tvoja. Pomiluj nas, ti Bože, svjati krepki, svjati besmetni, mir svima i duhovi tvojemu premudrost prokimen glas šesti spasi Gospode narod tvoj i blagoslovi nas pozdravite jedni druga celivom ljubavi mir vam svima koji ste u Hristu Isusu amin mir ti čitaču premudrost. Aliluja, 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 glas osmi. Aliluja, na sveto evanđelje. Mir svima. I duhovi tvojemu. Čitanje svetoga evanđelja od Marka. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. Josif iz Arimateje, ugledan savjetnik, koji sam carstvo Božije čekaš i popovedahu da se pokaju. I demone mnoge izgonjahu i pomazivahu uljem, mnoge bolesnike i isceljivahu. Slava tebe, Gospodi, slava. Preosvećenog episkopa našeg Artemija i za svu Hristu braću našu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za braću našu, sveštenike, sveštene monahe, sveštene đakone i za svu Hristu bratstvo naše. Gospodi počivaj za pravoslavne svuda. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za milost, život mi, zdravlje, spasenje, pohođenje, oprošte, otpustenje grehova, slugu Boži, vašove svete obitelje. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Gospode, kako je mnogo neprijatelja koji voju protiv nas i govore, nemoj pomoći ni od Boga ni od ljudi. Gospode, ti nam pruži ruku svoju da ostanemo narod tvoj po veri po delima. Ako moramo da stradamo, neka to bude na putu pravde tvoje, istine tvoje. Ne dopusti to bude zbog nepravde naše ili mržnjima prema kome. Recimo svi usrdno, Gospode, pomiluj. Gospodi, pomiluj. Još se molimo Bogu, spasite li svih ljudi za neprijatelje, da ih Gospod čovjek podljubi i odvrati od nas i da nas pravoslavnim narodom našim, da nam ne ruše svete hramove i grobove, djecu i ubijaju narodne progone, nego da se oni obrate na put pokajanja, pravde i spasenja, reci odglašane glave svoje priklonite Gospodu. Sve je Gospodin, da i oni
s nama slave prečasno i veličanstveno ime Tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Oglašeni, iziđite. Vi koji ste oglašeni, iziđite. Vi koji oglašeni, da ne ostane. A vi koji ste verni, opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Nemilost. Da svoj načuvani vlašo tvojo, tebi slavu uznosimo, Oči i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Hrišćanski, titore i prilodnike ove svete obitelji, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek ove vekova. Arhijerejstvo tvoje, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i u vekove vekova. Svoje episkopstvo pravoslavnih, biskop preosveći, metropolite, arhijepiskope
i episkopa Slavne crkve Bogoslavske, monaški đakonski čin i sakralistički crkveni, da pomene Gospod Bogu Carstvo svome, svakda sada i veke u vekove vekova, nastojati da se to biti im, prepodno se našeg Eftimira monaka, sve Hristu bratstvo njegovo, da pomene Gospod Bogu Carstvo svome, svakda sada i veke u vekove vekova, sve koji uče, koji se uče strahu Božijem, da pomene Gospod Bogu Carstvo svome, svakda sada i uvek. Arhijerejstvo tvoje, da pomene Gospod Bogu Carstvu svome, svakda sada uvek i u vekove vekova. Blagočesti Hristovi mnogotvorni grešni rod naš srpski, da pomene Gospod Bogu Carstvu svome, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Sve bolesnike, sve pasnike, sve potamnicam iz gnavstva, i promjene suge, Bože sa Kosme, Tati, Tajne, Slavonije, Marije, Srema, Bosne, Hrskvenja, Bani, Libana, i suda po svetu, da pomene Gospod Bogu Carstvo svome, svakda sada i uvek i uvekove vekova. Vas i sve pravoslavne Hrišćane, da pomene Gospod Bogu Carstvo svome, svakda sada i uvekove vekova. Dobili te! Dobili preosjašenjejši vladiko! Učenici Žedome sadance slovaše i vjenčaše sja, molite sja kogo slodu, pomilovati sja duša naši. Pazimo! Božanska blagodat koja svak dan nemoć isceljuje, i nedostatke dopunjuje, rukoproizvodi Jakova, najpobožnog đakona u prezitera, pomolimo se dakle za njega, da dođe na njega blagodat sve svetoga duha. Axios, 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 Dostojan, Dostojan, ću pazimo. Verujem jednoga Boga, Otca svetošnjega, Tvorca neba i zemlje, svega vidljivog i nevidljivog, i u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božje, i jednog od Otca svatanog preca i svijekova, svetost sve svetosti Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog a ne stvorenog, jednosušnog Otcu kroz koga je sve postalo, koji radi nas ljudi, radi naše spasenja, sišao s nebesa i oplotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek, i koji je raspren za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben, i koji je vasil se ukreće nam po pismu, i koji se vazno na nebesu i sedi s desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, i njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga Gospoda životvornog,
koji od Oca ishodi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Srcem slavimo i pevamo, prečasno i slavstveno ime Tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Slavimo milosti velikoga Boga i spasa našega Isusa Hrista sa svima vama. Slavimo Svetima. Jedin svijet, jedin Gospod, Isus Hristos, po slavu Boga Otca. Amin. Aleluya, aleluya,
pristupite. Braćo i sestre, ako ima neko pored dece da se spremio za sveto pričešće, danas neka ponavlja ovu molitvu. Verujem, Gospodi, ispovedam da ti zaista Hristos je Boga živoga, ko si došao u svijet, Gospodi, za prvi ja. Još verujem da ovo sam prečno telo, to je da sama preča sa krvom, to je s toga će se moli pomiliti, oprosti mi, sa grešenima i putnica nekotično, koji učini kreć da li vidiš u svesu i nesu da stoji me, da se ne osuđeno pisnim tajnima tvojim, a kušim reku da je sveći, amin. Prime danas, Sine Bože, da se tajde večera tvojem, jer neću kazati taj neprijatelju tvojim, niti ću ti dati celi kao Juda, već kao razbojnik iz koje te pomeni me, Gospod sašta tvojom. Da mi pisnim tajnima tvojim, Gospod, ne vidim da sudim na osudu, večno su duše i tela, amin. Još malo kameru da mogu da prođu. Da se dogodi.
Isus Boži. Prođi malo, napravi kruh, pa Bože. Sada uvek i u vekove vekova. Spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi, pomiluj. Izmolivši sav dan, savršen svet, miran i bezgrešan, sami sebe jedni drugi, sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Tebi je, Gospodi,
se naći danasni dan dostojio, stoji u nebeski besmetni tajn, ispravi put naš, utvrdi se na strahu tome, čuje život naš, učvrsti koraka naše, molitve moje ima, slavne Bogorodice Presvete Marije, svi sveti tvoji, jer si ti osvećenje naše, tebi slavu nosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove, vekova. Dođe na vas, blagodaću i rečiko ljublje, svak da sada i u vekove vekova. Amin. Hvala se mi, Hriste Bože, nada naša, hvala ti. Hristos Vaskrse iz mrtvih, smrtiju sve popravi, sušivo groblje život darovan. Hristos Vaskrse iz mrtvih, smrtiju sve popravi, sušivo groblje život darovan. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i ninje i Hristu i do vijeki vjekovani. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Vladiko Svjati, blagoslovi. Ti Hristos, istin ti Bog naš, molitvo na Hriste svoje matere, sveti slavni, i svih napostola, svetog napostola, evanđelista Marka, i sveti žena, mironosa, čez površimo, čez svetog slavnog Jovana, za to spočeva car gradskog, sveti srpski prosvetljušti, ja si imena mirotočog, sveti Jasave, Arsenije, Maksima, Vasa i Petra, svetog Nikolaja, Žiško, svetog kralja, svetočarskog, Sveto kralja mučenika, ono Vladimira, svetog velikog mučenika, posle kneza Lazara, prepodobnih i bogataca našim, Petra Korišinika, Deveska Prohora, Čistog Novokrinskog, svetih i pravidnih bogataca, imena i svi sveti, na nas pomiluj i spase, kao blagi čovjekov ljubi. Molitvama svetih daca našeg Gospoda Isusa Hrista, Bože naš, miluj nas, Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino, jer si svesak da sada i uvek ove vekova. Amin. Gospode Bože naš, oti primosimo slavu čast, sveti žena mironosači, molitva primi se dobri, žrtvu ovu u nadnebesni tvoje, žrtvenik. Amin. Že dobre stradače slovaše i venčaše sja, molite sja ko Gospodu, pomilovati sja duša naši. Slava tebe, Hriste Bože, aj Gospodi, čoveku ljubi Bog i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad uvek i u vekove vekova. Amin. Premudrost. Česnješu, herubim i slavnješu, nesravnjenija Serafim, bez istenija Boga slova rošu, sušu Bogorodicu tjelo veličajem. Slava tebi, Hriste Bože, nada naša, slavu ti.